Uprava kriminalističke policije jutro sprijavila 10 lica zbog sumnje da su izvršili krivično delo zloupotreba službenog položaja. Privedeni su Miroslav Mišković, Milo Đurašković, Marko Mišković, Milutin Gašević, Zoran Mihajlović, Dejan Jeftić, Risto Ristić, Zoran Kajtović, Rašo Zdravko i Predrag Filipović. Prema navodima krivične prijave, Miroslav Mišković, Milo Đurašković i Marko Mišković su u periodu 2005. pa do 2010. godine kao suvlasnici u privatizovanom preduzeću za puteve Niš, a preko njega i kao suvlasnici u drugim putarskim preduzećima Beograd, Kragujevac, Vranje, Srem put, Bačka put i drugih, neosnovano iz tih preduzeća izvukli novac i prisvojili imovinu u vrednosti od oko 2 milijarde i 870 miliona dinara. Međutim, kako je jutros rekao specijalni tužilac, istrage o poslovanju Miroslava Miškovića u vezi sa Nibens grupom nije završena. Odnosno, kako je rekao, trenutno se upoređuju finansijski izveštaji. Također, Radisavljević je rekao da se vodi istraga koja bi trebalo da pokaže kako je Mišković došao do novca koga je uložio u Nibens grupu. Priča o Nibens korporaciji i predistražni postupak koji se evo danas završava je zapravo nastavak postupka koji je pokrenut povodno privatizacije preduzeća FAM Kruševac. Mi smo nastavili aktivnosti nakon pokretanja istrage, a kasnije podizanja optužnice protiv Mila Đuraškovića i drugih lica u vezi sa privatizacijom FAM-a, jer smo tada već detektovali, odnosno došli do nekih podataka koji su ukazivali da je celokupno poslovanje i PZP-a Niš, PZP-a Beograd i svih privatizovanih putarskih preduzeća na neki način pod sumnjom. Podsećamo, vlasnik Delta Holdinga je drugi put saslušan u MUP-u u ponedeljak. Istog dana je saslušan i suvlasnik Nibensa Milo Đurašković. Sin vlasnika Delta Holdinga Marko Mišković saslušan je u petak u policiji u svojstvu građanina. Ovim povodom prvi potpredsednik vlade Srbije Aleksandar Vučić ocenio je da Srbiju ne može niko da pobedi, pa ni vlasnik Delta Holdinga Miroslav Mišković.